Posljednji čin sezone u domaćem fudbalskom šampionatu na programu je u srijedu od 17 časova za kada su zakazane utakmice 30. kola Jelen Superlige. Jedna od utakmica bez takmičarskog značaja je i ona koja se igra u Nišu, na Čairu između Novog Pazara i domaćeg Radničkog. Pobjeda Novog Pazara značila bi da će Plavi ovu sezonu završiti ispred svog protivnika na 6. mjestu na tabeli, što je najveći uspjeh u istoriji ovdašnjeg sada već standardnog superligaša. Utakmica bez takmičarskog značaja. I za jednu i za drugu ekipu, radi se samo o prestižu, mi imamo dosta kadrovskih problema, imamo igrača sa parnim kartonima, imamo povređeni, tako da će na utakmici šansu dobiti igrači koji su imali manju minutažu i pokušat ćemo bar da prestignemo Radničku, kao što sam rekao, utakmica bez takmičarskog značaja, a radi se samo o prestižu. Novopazarci će na Čairu biti oslabljeni neigranjem 6 standardnih prvotimaca. Zbog povreda i kartona neće igrati Rusmir, Mutavđić, Ragipović, Arsenijević, Protić i Vuković. Šansu da igraju dobit će igrači sa manjom minutažom, tako da će uprava kluba imati jasniju sliku o tome ko ostaje u Pazaru.